Jurišni bataljon Tigar je jedna od najelitnijih jedinica u sastavu 5. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. Formirana je 1. septembra 1994. godine, na čije čelo je bio postavljen major Fuad Sadiković, koji je jedinicom komandovao do kraja agresije. Povodom obilježavanja 30. godišnjice uspostave jedinice, u Bihaću je upriličena svečanost. Na samom formiranju bataljona 320 pripadnika je bilo u bataljonu postrojeno na pisti. Od toga 43 pripadnika je dalo svoj život za Bosnu i Hercegovinu, ako boda šehida. 260 ranjeno je pripadnika, 140 teže je ranjeno, a 45 boraca je ranjeno više puta. Bataljon učestvovao u svim borbenim dejstvima u rejonu odgovornosti 5. korpusa tadašnjeg Bihaćkog okruga. Najznačajnija borbena djelovanja jeste što smo sačuvali grad Bihać 1994. godine u novembru mjesecu u Žegaru, gdje je bio najbliži prilaz do centra grada Bihaća, gdje je bio udaljeno 3 km, gdje su napadali najelitnije jedinice 5. Takozvane Vojske Republike Srpske, gdje je bataljon uspio i odbranio. Tigar je postao jedna od ključnih jedinica u oslobađanju i odbrani Bihaćkog regiona. Bio je uključen u sve ključne borbene akcije, uključujući slom takozvane autonomne pokrajine Zapadna Bosna, te oslobodilačke operacije SANA 95. Naša jedinica je nastala i rodila se u najtežim trenucima. Ona je bila simbol hrabrosti, odanosti i njezini pripadnici su bili oni koji su žestoko volili svoju domovinu. Danas smo se i sjetili naših suboraca koji su dali svoje živote i koji su utkali svoje živote u temelje naše države. Posebna zahvala pripada ovim ljudima, ovim herojima koji su zasigurno pripadali jedinici koja je najelitnija ne samo u 5. korpusu nego i šire. Ja sam od rijetkih preživjelih komandira Četa Jurišnog bataljona 502. viteške brigade. Nema zone odgovornosti gdje bataljon nije bio i gdje nije ostvario rezultate. Jednostavno, jednom riječu, ja to sa pravom mogu kazati kao preživjeli veteran Jurišnog bataljona, da je Jurišni bataljon u dijelu s jedne dijele strane grada spasio grad da ne uđu neprijatelji u naš grad Bihać, a samim tim spasio i grad Bihać, Unsko-sanski kanton i tako i Republiku Bosnu i Hercegovinu. Jurišni bataljon je prolazio jedno najtežije ofanziva. Kada je bilo najteže 5. korpusu, a ovo ću samo spomenuti, u operaciji Grmeć, ulazak u kastarnu Graber, također dao ogroman doprinos u kontranapadi neprijatelja u operaciji Grmeć, spašavanje grada Bihaća, izlazenje na granicu, na državnu granicu sa strane prema Izečiću. Obilježavanje godišnjice formiranja Jurišnog bataljona Tigar predstavlja podsjećanje na slavne dane borbe za slobodu i nezavisnost, te prilika za iskazivanje poštovanja prema onima koji su svojim hrabrošću i požrtvovanjem omogućili da Bihać ostane slobodan grad.